side together, and then on the half here, it will be fine. Now, what's the situation in terms of fighting the pandemic? We are in the middle of this fight. Što se tiče same borbe i suzbijanja pandemije, nalazimo se usred pandemije, daleko smo od kraja, dakle još uvijek smo negdje na pola puta usred pandemije. Međutim, što se tiče nekih dobrih i pozitivnih vijesti, prva dobra vijest je da imamo vakcine, da su vakcine na raspolaganju. Druga dobra vijest je da su itekako učinkovite i djelotvorne same vakcine i treća je da imamo sada dovoljne količine za vakcinaciju stanovništva. Nadalje, što se tiče samih količina vakcina, trenutačno u zemlji imamo 2,7 miliona vakcina u Bosni i Hercegovini. Polovina od tih količina je došla iz Evropske unije kao donacija, 1,3 miliona koji su došli od Evropske komisije, koji su došli pojedinačno od naših zemalja članica. Ja vjerujem da su i te količine i te vakcine sami po sebi pokazatelje da ostajemo uz Bosnu i Hercegovinu i nastavljamo pomagati u borbi protiv pandemije. Međutim, ono što je sada najvažnije u ovom trenutku je da ova postojeća ponuda vakcine koje jesu dostupne se zaista i iskoriste. Vrlo nam je važno da imamo odgovarajući odziv građana nekim danima kada je veća gužva, kada je špica u smislu vakcinacije, imamo i preko nekih 4000, ovakvim danima u ovom trenutku otprilike nekih 1500 do 1800 građana koji su došli po svoju vakcinu. To samo po sebi govori da ima, dakle, još uvijek dosta prostora, dosta mogućnosti da se iskoriste ove količine vakcina koje su dostupne, da se iskoristi, rekao bih, ovaj luksuz dostupnosti vakcina koji sada imamo i da se sve mogućnosti na adekvatan način iskoriste. Svi hospitalizovani, preko 90%, oni koji završe u bolnici sada u ovom trenutku od Delta soja su oni koji nisu vakcinisani. Neuporedivo je veći rizik ako niste vakcinisani nego od samih nuspojava od vakcine koje su izrazito rijetke. Svi oni koji su skeptični prema vakcini, molim vas da dođete da se vakcinišete sada kada napokon, evo već od kraja jula, imamo dovoljno vakcina za sve građane. Mi vakcinaciju obavljamo svakodnevno u Zetri, to može naravno biti bolje svaki dan. Ovo je još jedna odlična stvar što se vakcinacija približava građanima koji ne mogu da dođu do Zetre, tako da u naredne sedmice imamo vakcinaciju i u domovima zdravlja na periferiji. Nadamo se da će u narednom periodu biti to omogućeno u svim domovima zdravlja, tako da u ponedljak nam stiže 17.000 doza Sinopharma i građane pozivam da od utorka krenu. Došli smo u situaciju da građani sad žele da biraju, tako da ćemo u narodnom periodu imati mogućnost biranja, a sad za sad imamo još uvijek AstraZeneca koja je odlična vakcina, tako da pozivam građane da se vakcinišu, da krenu od danas ovi koji su bili skeptici.